Danas oko 11 sati u centru Pirota u soliteru u stanu na 4. spratu izbio je požar. Vatrogasno-spasilačka jedinica sa dva vozila je odmah reagovala i u kratkom roku lokalizovala, a potom i ugasila požar. Zvaničnih informacija nema, ali kako smo saznali na licu mesta od očevidaca, požar je izbio kao posljedica neugašene ringle električnog šporeta. Izgorela je kuhinja u potpunosti i oštećena je dnevna soba. Stanari solitera kažu za Pi kanal da u njihovoj zgradi nema vode u hidrantima, a da također nema ni creva za gašenje požara i da su najverovatnije pokradena. U današnjem požaru, na sreću, nema povređenih.